Nagradu za naslov najboljeg Nikoli Vukoviću uručio Đorđe Radinović, predsjednik opštine Stara Pazova, a posebna nagrada za najboljeg sportista stigla je od garnizona Batajnica. Nikola Vuković je sa ekipom Zemuna osvojio titulu prvaka sveta u basketu 3-3 na finalnom turniru u Kini, a već nekoliko godina je jedan od najboljih košarkaša Dunava i Starih Banovaca. Pored Vukovića na listi najboljih sportista našli su se i Leposova Glušica, rukometašica Mladosti Jovana Mirosavljević od Bojkašica Jedinstva, Tomo Micić od Bojkaš Jedinstva i Igor Ležajić, fudbaler Omladinca. Velika je čast dobiti ovako priznanje. Nadam se da sam svojim igrama u prošle godine to opravdao kako treba. Ovo će biti još veći motiv za mene, ova nagrada, da nastavim da radim, da treniram i da sa svojim timom Zemunom i sa košarkaškim klubom Dunav da napravimo što bolje rezultate u budućnosti. Kao i prošle godine, najbolja ekipa su odbojkašice Jedinstva koje su osvojile Kup Srbije i vicešampionsku titulu naše zemlje. Kapitenu Emiliju Antanasijević nagrade je uručio Đorđe Radinović, predsjednik opštine. Na listi su se još našli i rukometašice Mladosti i košarkaši Dunava, klub malog fudbala Nova Pazova, odbojkaši Jedinstva i ženska ekipa šah kluba Banovci Dunav. Meni je čast da u ime odbojkaškog kluba Jedinstvo mogu da primim jednu ovakvu nagradu. Prošla sezona je bila najuspešnija u istoriji kluba. Ove sezone nismo uspjeli da odbranimo kup i super kup, ali se nadam da ćemo bar ponoviti uspeh iz prošle sezone, to je da ćemo doći do finala play-offa. Nagrađeni su i najbolji treneri, pionir, kadet, junior, sportski radnik, sportista sa invaliditetom u školskom sportu, a posebno nagrade dodeljene su za doprinos razvoju sporta, za ostvarene rezultate kao i za masovnost u sportu. A ovako dobrih rezultata sportista i klubova ne bi bilo da nije pomoći opštine Stara Pazova koja izdvaja značajna novčana sredstva za finansiranje sporta, a posebno za se velika pažnja poklanja izgradnji sportskih objekata. Planiramo da u sportske objekte, u rekonstrukciju i izgradnju novih uložimo negde oko 300 miliona dinara, zajedno naravno sa sredstvima koje dolaze sa strane. Tako da to su zaista veoma velike cifre i nadam se da će to doprineti, kako sam rekao, još boljim rezultatima. Svečanosti dodele nagrada prethodio film u kome su sumirani svi rezultati koje su sportisti ostvarili u godini za nama. Ovu svečanost u prepunoj sali pozorišta u Staroj Pazovi pored sportista pratili su i predstavnici lokalne samouprave, Srpske pravoslavne crkve, garnizona Batajnica, grada Novog Sada, Pokrajinskog zavoda za sport i medicinu sporta, kao i brojni novinari.